I danas će naše područje biti pod uticajem oblačnosti iz oblasti zapadnog Mediterana, pa se mestimično u Srbiji očekuju slabe padavine. Na istoku zemlje hladnije, tamo je moguća i ledena kiša i u košovskom području kiša koja će se lediti pri tlu i kratkotrajna susnežica. Ostajemo pod uticajem hladnijeg vazduha, temperatura niža za nekoliko stepeni u većem delu zemlje. Na istoku hladnije. U Srbiji je oblačno i vetrovito, mestimično s kišom, u Timočkoj krajini hladno, sa ledenom kišom i snegom. Vetar slab i umeren u Košovskom području, jak i olujni, u Južnom Banatu i Orkanski, jugoistočni, posle podne u manjem slabljenju. Najviša temperatura od 4 do 10 stepeni, u Timočkoj krajini oko nule.